أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: postignuća Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu sam spominjao. U vezi ovoga postoje neki zapisi u vezi nemuslimana, zvani Vimis. To je ljudi koji su prihvatili muslimansku kao vladu, ali su nastavili da praktikuju svoju vjeru. Različito od muslimana, ovi ljudi nisu morali plaćati zekijat i nisu morali ići u rat. Oni su samo morali plaćati džiziju koja je zaštićivala njihov život i imovinu i njihova prava. Ova džizija je iznosila 4 dirhama i plaćali su je samo kao odrasli i imućni koji su bili mogućnosti ljudi. Starci, ljudi koji su siromašni, djeca i koji nisu mogli da rade, nisu morali plaćati džiziju. Oni koji su bili siromašni i oni koji su bili sa nekom disability, oni su dobivali od islamske vlade neku pomoć. U toku osvajanja Iraka i Sirije mnogi ljudi su postali ili potpisali su ugovor sa muslimanima i plaćali su džiziju. U tim ugovorima je bilo rečeno da njihova mjesta gdje obožavaju vjerske ustanove, također njihove tvrđave neće biti srušene. Također je rečeno da oni koji kad nešto slave nose krst napolje, također će da to nastave raditi, niko im neće to zabraniti, ili neki koji sviraju trubu i to. Imali su sva vjerska prava. U Hiri Halid bin Velid kad je sklopio ugovor mira u toku vremena Ebu Bekra radijallahu anhu, od mnogih pravila koja su navedena, također je naveo da ako osoba, čovjek je star i ne radi više, i iako je bio i imućan, izgubio na primjer svoje bogatstvo i tako dalje, ako njegov narod mu daje sadaku, ta osoba ne treba da plaća džiziju više. I dok god on bude boravio u toj teritoriji gdje je islamska vlada, i on i njegova porodica će da imaju neku pomoć od islamske vlade. Ali ako ta osoba napusti teritoriju gdje je muslimanska vlada, onda i zaštita koju bi imao pod islamskom vladom se sklanja s njega. Prema jednom hadisu, ovo je sljedeće šta je u Hiri sa Halidom bin Velidom bilo navedeno. Siromašni ljudi koji imaju neke zdravstvene poteškoće, ljudi koji su dali život kao u monastir,
su, znači, ne moraju da plaćaju džiziju. Onda zadatak koji je bio da se sakupi Kur'an u jednu knjigu, znači, to je jedan veliki postignuće koje se desilo u vrijeme Ebu Bekra radijallahu anhu. U toku borbe Jamama, kada se desila borba protiv Muselime, 1200 muslimana je tad, znači, na Jamami poginulo. Oni su, znači, bili vrlo istaknuti ashabi i također hafizi. Prema jednom hadisu se prenosi da 700 hafiza je bilo ubijeno. Allah dželešanu je tad stavio taj neki nijet u Omerovo srce da Kur'an treba da se znači sakupi u jednu knjigu i on je ovo spomenuo Ebu Bekru radijallahu anhu. Detalji su sljedeći iz Sahih Buharija. Ubej bin Sabak prenosi da je Hazreti Zaid bin Sabit rekao, posle bitke na Jamami, Hazreti Ebu Bekr me je pozvao i Hazreti Omer radijallahu anhu je sjedio pored njega. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu mi je rekao, Omer mi je rekao da mnogi hafizi su, znači, poginuli u toku bitke Jamama. I ja se bojim da mnogi, znači, kari, mnogi oni koji su hafizi će da izgube svoje živote. I zbog ovoga se bojim da veliki dio Kur'ana će biti zagubljen. I onda je Omer radijallahu anhu rekao, prema njegovom mišljenju Hazreti Ebu Bekr bi trebao, znači, da sakupi sve ajete časnog Kur'ana u jednu knjigu. Hazreti Ebu Bekr je rekao Zaidu radijallahu anhu, rekao sam Omeru kako da ja izvršim, znači, nešto što poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije uradio. Omer radijallahu anhu je rekao, tako mi Boga, veliki je blagoslov u ovome. Omer je ovo ponavljao meni mnogo puta do te mjere da je Allah dželešanu stavio jedan smiraj u moje srce. I ja se također slažem sa Omerovom idejom. Hazreti Zaid radijallahu anhu je rekao da je Ebu Bekr rekao, o Zaide, ti si zaista inteligentan mladi čovjek i mi te smatramo da si, znači, čist od bilo kakve, znači, bilo kakvog nedostatka. Ti si zapisivao objave koje je dobivao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I sada trebaš da nađeš zapise časnog Kur'ana i da ih sakupiš u jednu knjigu. Hazreti Zaid radijallahu anhu je rekao, tako mi Allah da mi je dao planinu da prenesem s jedne strane na drugu, bilo bi mi lakše nego sakupljanje časnog Kur'ana. Hazreti Zaid radijallahu anhu je rekao, kako možeš dati nešto što poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi nije naredio. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, ovo je blagoslovljeni posao. Hazreti Ebu Bekr je ovo, znači, ponovio mnogo puta da je Allah također i meni u srce stavio zadovoljstvo da uradim ovo. Isto kao što je to uradio Ebu Bekru i Omeru radijallahu anhu. I onda sam počeo da tražim zapise, znači, zapise časnog Kur'ana i to nalazio sam, znači, ih na liskama palme, na kamenju kad je zapisivano i od onih koji su bili hafizi zapisivao sam ih. Zadnju, znači, ajet od sure Tauba sam našao kod Ebu Huzeifa koje niko nije imao osim njega. Lekad džaekum rasulu anfusikum azizi alejhum antum. I od ove, znači, od ovog ajeta do kraja sure Al-Tauba i on je imao te ajete. I znači ovaj sakupljeni Kur'an je ostao sa Ebu Bekrom sve dok on nije preminuo. I poslije njega je ostao sa Hazreti Omerom radijallahu anhu. I onda poslije njega je bio sa Hazreti Hafsom, sa kćerkom Hazreti Omera radijallahu anhu. Imam Bagavi u vezi ovoga piše Šarhan Sunna. Časni Kur'an koji je bio objavljen poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je posle sakupljen u jednu knjigu od njegovih ashaba na isti način na koji je bio objavljen i bez ikakvih greški.
Razlog tome je bio zato što je Kur'an bio napisan na raznim znači palminim liskama, na znači koži, na kamenju i također je bio zapamćen na pamet od raznih ljudi. I zbog toga što su mnogi hafizi poginuli, časni znači ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem su ovo upitali Ebu Bekra radijallahu anhu da bude znači sakupljen Kur'an u jednu knjigu i oni su znači ovi ashabi su to sakupili na najbolji način i na način na koji je Kur'an bio objavljen časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek učio časni Kur'an ashabima i učio bi ga na isti znači redoslijed kao što sada ga nalazimo u časnom Kur'anu. Melek Džibril ga je naučio časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ovom redoslijedu. Melek Džibril bi rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ove ajete stavi u tu i tu suru poslije tog i tog ajeta. Hazreti Ali radijallahu anhu kaže neka uzvišeni Allah obaspe Ebu Bekra sa svojom milošću jer je on bio taj prvi koji je zaštitio cijeli časni Kur'an kroz znači formirajući knjigu. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu u vezi ovoga kaže do tada ništa znači osim jedino kao skupljanje Kur'ana u jednu knjigu se nije desilo. U Jamami 500 hafiza je izgubilo svoj život. Hazreti Omer radijallahu anhu je otišao kod Ebu Bekra radijallahu anhu i rekao 500 hafiza je ubijeno u ovoj bitci, a nas čekaju mnoge bitke. Ako još ovih koji su hafizi budu ubijeni, ljudi će onda da sumnjaju u časni Kur'an. Onda Kur'an treba da se sakupi u jednu knjigu. Prvo Ebu Bekr nije prihvatio ovaj prijedlog, ali se poslije znači složio i postavio je Zejda bin Sabita da to uradi taj posao. Zbog toga što je Zejd bio radijallahu anhu bio znači pisar u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobivao i diktirao objave, on je bio jedan od njih. I još neki ashabi su znači bili postavljeni da mu pomognu. Iako u to vrijeme bilo je hiljadama hafiza, ali bilo bi teško da ih znači sakupi i onda je Ebu Bekr radijallahu anhu naredio da se kopije te prve koje su bile napisane na raznim znači spomenutim predmetima se sakupe. I također je rekao da kada to se sakuplja, bar dvojica koji su hafiza budu prisutni da se to provjeri da li je isto napisano i naučeno. Iako može da postoji bilo kakva sumnja, znači to samo može da bude kao u tom periodu kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, do tog vremena kada je knjiga sakupljena, ali dobro znamo da kako da bilo kakva greška se znači uradi u knjizi koja se non stop uči ili ponavlja, koju znači u toku Ramazana ljudi ponove i na svakodnevnici. I knjiga koju znači ljudi zapamte hiljadama ljudi od početka do kraja. I također da li ljudi koji su znači to naučili u toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji su to zapisali i memorisali, kakvu oni znači su mogli imati prepreku da stave sve detalje u jednu knjigu. I knjiga koja se znači na svakodnevnici ponavlja kako da neko ne prepozna ako se greška znači zapisala i desila. Istina je da nema nijedna druga knjiga koja je znači napisana na ovakav način i koja se znači nastavlja. Onda Hazreti Muslim govori da je časni Kur'an znači zaista u onakvom obliku i formi koju je, kako je objavljen poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, u vezi tih znači optužbi da je Kur'an promijenjen. Ovo je znači odgovor na slične optužbe koje se i na dan danas pripisuju.
Hazret Muslim kaže da optužba se u vezi ovoga navodi da kao časni Kur'an nije bio zapisan ili stavljen u knjigu u toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo nije tačno. Zaista cijeli Kur'an je bio zapisan u toku vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kao što Hazreti Osman prenosi radijallahu anhu, kad bi go se, znači, dio Kur'ana bio objavljen poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on bi pozvao pisare i da zapišu to. Također bi naredio gdje treba da se taj ajet doda. I onda Hazret Muslim govori kao nije bio Kur'an zapisan, stavljen u jednu knjigu, znači, ali Omer radijallahu anhu je dao ovaj prijedlog Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu. I Ebu Bekr je, znači, pozvao Hazreti Zejda i rekao prikupi Kur'an na jedno mjesto. On mu nije znači naredio da ga napiše, već je rekao da sakupi sve te dijelove Kur'ana na jedno mjesto. I ove riječi, znači, nam dokazuju da je to bilo sakupljeno, koji je već bio zapisan na razne predmete. I znači tako je časni Kur'an bio sakupljen na jedno mjesto ili u jednu formu u toku hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu. Poslije, u vrijeme hilafeta Osmana radijallahu anhu, ovaj se projekat, znači, nastavio. I kada su svi Arapi tad u njegovo vrijeme pod jedan dijalekt, znači, izgovaranja stavljeni, i znači to se desilo u eri Osmana radijallahu anhu. U vrijeme posle, znači, Ebu Bekra radijallahu anhu, u vrijeme Osmana radijallahu anhu došla je prigovor da ljudi uče Kur'an na razne načine ili dijalekte i jednostavno to ostavlja negativan utjecaj na nemuslimane. I oni kao misle da imaju razne verzije časnog Kur'ana. Znači, oni su samo izgovarali drugačije. Ovo je nešto specifično za arapski jezik i ako ga slušate, onda ćete misliti da osoba izgovara različite riječi, gdje oni izgovaraju istu riječ samo sa različitim dijalektom. I onda Hazreti Osman radijallahu anhu je naredio da se kopije Kur'ana napravi i onda da se stave, znači, upute da časni Kur'an se samo uči na ovaj dijalekt. I u toku, znači, časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ljudi su živjeli u raznim plemenima i svi su imali tu neku tradiciju izgovaranja jezika na različit način. Kako god, kad su se pridružili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Arapi su postali vrlo civilizovani i umjesto da arapski bude smatran kao jezik nepismeni, arapski jezik je postao jezik onih koji su obrazovani. Mnogi Arapi su naučili, znači, da pišu i čitaju i postalo je vrlo lako da se izgovaraju riječi na vrlo obrazovan način i to je esencija, znači, ovoga jezika. I nekako su izgledali vrlo intelektualni ljudi kada su počeli pričati na ovakav način. I tako je Hazreti Osman radijallahu anhu napisao znači, upute i kopije časnog Kur'ana i da se prema mekanskom, znači, dijalektu uči časni Kur'an. I napisao je da u buduće samo prema mekanskom dijalektu se časni Kur'an izgovara, ne prema različitim plemenima. Evropski, znači, kritičari i drugi neki uvijek govore da kao Osman radijallahu anhu je napisao drugačiji Kur'an ili kao da je promijenio nešto u časnom Kur'anu. Realnost jeste da je ovo što sam sad samo spomenuo. Obećani Mesija alejhi selam kaže, znači, nema sumnje da je časni Kur'an knjiga koja se vrlo često ponavlja i on je sav ostao u istom, znači, svom prvobitnom stanju.
i Allah dželešanu je objavio ovu knjigu znači pod brigom meleka. Onda također časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem posle svake objave se pobrinuo da bude zapisana znači pod njegovim nadzorom. I onda je također te objave učio u namazima i mimo namaza. I ovo je radio sve dok je boravio na ovoj znači zemlji, dok nije otišao svom gospodaru. Onda obećani Mesija alejhi selam kaže da Ebu Bekr radijallahu anhu, prvi halifa, je poduzeo ovaj znači korak da svaki ajet se prikupi znači u formu jedne knjige na isti način na koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga učio. I poslije toga Hazreti Osman radijallahu anhu, Allah dželešanu mu je dao tu mogućnost da jednostavno ujedini Kur'an, da ga svi čitaju na isti način i prema kurejšijskom znači učenju i da ga proširi u cijelom svijetu. Prema tome koliko je ostao taj originalni Kur'an koji je Ebu Bekr radijallahu anhu prikupio ili Zeid radijallahu anhu bilo mu je naređeno, ta kopija se zvala Sidiki kopija, znači ostala je do kraja života sa Ebu Bekrom, onda je bila kod Omera radijallahu anhu i onda je bila data znači majki vjernika Hazreti Hafsi radijallahu anha i bila je data uputa da nikome je ne daje osim osobama koji žele da kopiraju i naprave svoju kopiju, da bi imali znači koristi od toga. I onda je Hazreti Osman radijallahu anhu pozajmio da napravi kopiju od Hazreti Hafse radijallahu anha. I napravio je znači kopije i vratio je originalnu kopiju Hazreti Hafsi radijallahu anha. U 54. poslije hidžre, kad je Marvan postao guverner Medine, tražio je ovu kopiju od Hazreti Hafse radijallahu anha, ali ona mu nije dala dozvolu. Kada je Hazreti Hafsa preminula, Marvan je ovo uzeo od Abdullaha bin Omera i uništio je znači ovu kopiju. Kako god, Hazreti Osman radijallahu anhu je već sačuvao originalnu kopiju zato što je napravio te kopije. Evaluat Ebu Bekr se znači nazivaju ovaj posao koji je uradio Ebu Bekr. Postoje razni znači stvari koje je Ebu Bekr radijallahu anhu bio prvi kojih je on znači poduzeo. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je bila prva osoba koja je prihvatila islam, prva osoba koja je znači ispred svoje kuće napravio džamiju u Mekki da bi znači pomogao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Bio je prva osoba koja se suprotstavila Mekanlijama, bio je prva osoba koja je oslobađala robove koji su znači prolazili kroz razne znači brutalne znači mučenja od Mekanlija. Oni su znači prolazili kroz te brutalne poteškoće zbog toga što su postali muslimani. Bio je prva osoba koja je sakupila Kur'an znači u jednu kopiju. Bio je prva osoba koja je nazvala Kur'an Musafom. Bio je prvi halifa i Rašid. Bio je prva osoba koja je bila nazvana Amirul Hadž. U životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bio nazvan to. Bio je prva osoba koja je prevodila namaz muslimanima u toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, on je također uspostavio Bejtul Mal, blagajnu muslimana, državnu blagajnu. On je bio također prvi halifa koji je dobivao znači iz državne blagajne kao platu. Bio je prvi halifa koji je nominirao ili naveo ko će biti halifa poslije njega. On je znači imenovao Hazreti Omera radijallahu anhu da bude halifa poslije njega. On je također bio prvi halifa kada je postao halifa, njegov otac je bio i dalje živ. On je znači bio prva osoba koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao titulu
također prva osoba koje 4 generacije su bile kao ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegov otac Hazreti Ebu Kuhafa je bio ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ebu Bekr je bio ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegov sin Abdurrahman bin Ebu Bekr i njegov unuk Hazreti Muhammed bin Abdurrahman bin Ebu Bekr. Oni su svi bili ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U vezi kvaliteta ili Ebu Bekra radijallahu anhu prenosi se od Hazreti Ajše radijallahu anha. Jednom je vidjela nekog Arapa koji je hodao. Ona je znači bila na kameli, kaže nisam nikad vidjela nekoga koji je bio sličan Ebu Bekru radijallahu anhu osim te osobe. Prenosioc kaže pitali smo Hazreti Ajšu radijallahu anha da li kao može da opiše kako je izgledao Ebu Bekr radijallahu anhu. Ona je rekla da je on imao svijetli put i da je bio mršav. Imao je mršave obraze i malo su mu leđa bila kao nakrivljena i zbog toga njegova kao ogrtač je često spadao. Imao je duboke oči, mršavo lice i imao je znači veliko čelo. Ibn Sirin prenosi da je pitao Enesa bin Malika radijallahu anhu da li je Hazreti Ebu Bekr farbao svoju kosu. On je odgovorio da jeste. On kaže da je stavljao knu i katam, to je biljka, na svoju kosu i bradu. U vezi njegove pobožnosti napisano je da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao drvo Hazreti Rabija i Ebu Bekru i oni su imali argument u vezi toga. I Hazreti Ebu Bekr mu je nešto rekao, ali se pokajao u vezi tih riječi. I onda je pitao Hazreti Rabiju da mu kaže nešto slično tome što je on njemu rekao. Da bi se on iskupio za te riječi. Hazreti Rabija je odbio. Poslije su otišli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli mu u vezi ovoga. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nemoj govoriti ništa u ljutitom stanju. Radije reci sljedeći dovu kao rekao je ovome Rabiji o Ebu Bekre, neka ti Allah oprosti. On je to uradio kad je Ebu Bekr radijallahu anhu čuo ove riječi. To je ostavilo dubok utisak na njega i vratio se plačući mnogo. U drugom hadisu se prenosi da je Hazreti Ebu Bekr vidio pticu na drvu i rekao o ptico, radosne vijesti su tebi date. Tako mi Allaha želim da budem kao ti. Sjediš na drvetu i jedeš i letiš. Nećeš biti odgovorna ni kažnjena za svoja djela. Tako mi Allaha želio bi da sam drvo pored puta i kad bi kamila prošla pored mene, hranila bi se tim drvetom i brzo bi ga progutala i onda bi me izbacila iz sebe. Ja želim da nisam čovjek. Dok je komentarisao u vezi sure Naba 41. ajet, prijevod ovog ajeta glasi: zaista mi smo vas upozoravali na blisku kaznu tog dana. Čovjek će vidjeti šta su njegove ruke naprijed poslale kad će nevjernici govoriti da sam ostao prašina. Hazreti Mus'ab radijallahu anhu kaže neki muslimani idu do tolike mjere mržnje u vezi ashaba. Kažu zato što je Ebu Bekr radijallahu anhu ponavljao ove riječi mnogo. Oni govore da je on bio neuzubila nevjernik. Drugim riječima učio bi mnogo, znači ovaj navedeni ajet. Zato što je Ebu Bekr radijallahu anhu ga mnogo učio i odnosilo se na nevjernike, a neki su neuzbila govorili da je on bio nevjernik. Mus'ab radijallahu anhu kaže i da dokažu da je ovaj hadis na primjer autentičan i da ovaj ajet je u vezi Ebu Bekra prema visokom nivou. Ebu Bekr radijallahu anhu, znači prema njegovom visokom nivou Ebu Bekrovog vjerovanja. Hazreti Ebu Bekr je znači govorio želim da me Allah
i niti da me kao nagradi za dobra djela, niti da me kazni za moja loša djela. U hadisu se prenosi u vezi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: meni neće biti oprošteno zbog mojih kao dobrih djela, već će to biti urađeno radi Allahove milosti. Riječi kafir je korišten ironično ovdje i znači da ljudi tvrde da je kafir, ali on je bio taj koji bi stajao, znači Ebu Bekr je uvijek stajao najbliži uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u borbama. On je taj koji je žrtvovao sve za časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Bekr je dao svoju 11-godišnju kćerku časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kad je poslanik imao 54 ili 55 godine. On je bio uz časnog poslanika u toku migracije. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je samo njega izabrao u stvari za ovo. Osoba koja je dala znači toliku žrtvu da bude zabilježena kao kafir i to znači ti koji to govore ne mogu prići ni blizu njegovih dobrih djela. Znači oni sebe nazivaju kao vjernicima. Kad je vrijeme smrti se približilo, Hazreti Ebu Bekr je radijallahu anhu rekao Hazreti Ajši: o moja kćerko, da li znaš da si ti meni kao najdraža od svih ljudi? Dao sam ti to neko zemljište kao da ti si ga mogla prodati, to bi samo tebi bilo od koristi, ali sada to moje cijelo potomstvo će imati koristi od toga. Ti to kao nisi uzela sebi. Sad prema Allahovoj knjizi neka te bude podijeljeno mom potomstvu i želim da se sretnem sa svojim gospodarom gdje ja nisam nikada preferirao jedno dijete iznad drugog. I Hazreti Ajša radijallahu anha kaže da je sve bilo ovo ispunjeno i podijeljeno na način na koji je on to rekao. Halifatul Mesih kaže sljedeći incident koji ću navesti sam spominjao i ranije u vezi ovoga. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu, to su kao u vezi njegovih kvaliteta. Kad je Allah dželešanu podario mu hilafet, Ebu Bekr je prije toga bio znači trgovac. On je stavio nekoliko platana na svoje rame i krenuo je na market. Na putu ga je sreo Hazreti Omer i Ubejda radijallahu anhu i oni su rekli: o halifo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje si krenuo? Rekao im je na market. Oni su rekli: ti si vođa svih znači muslimana, molimo te da se vratiš, mi ćemo odvojiti mjesečnu platu za tebe, ti ne trebaš da prodaješ odjeću. Alama bin Sad spominje u vezi ovoga: Ebu Bekr je dobio dva odjela i kad bi oni postali stari, vraćao bi i onda bi uzimao nova druga dva odjela. U toku putovanja bi dobivao jahaću životinju i dobio je također iznos za njegovu porodicu onoliko koliko je trošio prije hilafeta. Hazreti Ebu Bekr je bio vođa cijelog muslimanskog znači tad svijeta, ali šta je dobivao iako je imao kontrolu znači iznad cijele te muslimanske imovine i blagajne i on je bio također vrlo uspješan trgovac. On je imao naviku da šta god zaradi on to potroši na Allahovom putu. Tako da se zadesilo kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo i kad je Ebu Bekr postao halifa, nije imao nikakvog znači sakupljenog novca. Znači on drugi dan kad je postao halifa, Hazreti Ebu Bekr je krenuo na market da prodaje ovu odjeću. Hazreti Omer radijallahu anhu ga je znači sreo i pitao ga šta on radi. Hazreti Ebu Bekr je rekao da mora i on nešto jesti, ako ovo ne proda, kako će onda živjeti. Hazreti Omer je rekao da je ovo nemoguće, jer ako on bude trošio vrijeme na prodaju odjeće, ko će ispuniti dužnosti halife. Hazreti Ebu Bekr je rekao ako ja ovo ne budem radio, znači kako ću ja živjeti. Hazreti Omer onda mu je rekao:
da treba da odvoji neki iznos iz Bejtul Mala. Hazreti Ebu Bekr je rekao da on to ne želi uraditi jer nema pravo na to. Hazreti Omer je rekao da prema časnom Kur'anu stoji da oni koji služe vjeru mogu uzimati iz Bejtul Mala. Onda zašto on to ne može da uradi? I tako iznos je bio određen za Ebu Bekra radijallahu anhu samo da ima dovoljno za hranu i odjeću. Ibn Ebi Mulejka prenosi da ako bi uzde njegove kamile ispale mu iz ruku, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu bi učinio da kamila sjedne i da onda uzme te uzde. Oni koji su bili uz njega rekli su mu: zašto nam kao ne narediš da ti mi dohvatimo te uzde? Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: moj voljeni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da nikada ne naređujem drugima da rade stvari za mene. Tako je bio oprezan. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je rekao da su neki ljudi pitali časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kakvu odličnost ima Hazreti Ebu Bekr iznad nas i mi radimo pobožna djela kao on. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ovo, rekao je: o ljudi, Ebu Bekr radijallahu anhu nema prednost nad vama radi svojih, na primjer, namaza ili posta. Radije, to je zbog njegove pobožnosti njegovog srca. Drugim riječima, pobožnost srca, ljubav prema časnom poslaniku i bogobojaznost prema Allahu je bila takvog standarda i stepena da je imao prednost iznad drugih i njegova djela su ovo pokazala. Dok je objašnjavao komentar u vezi ajeta iz časnog Kur'ana, spomenuo je status Ebu Bekra radijallahu anhu na sljedeći način: obećani Mesija. Allah dželešanuhu je rekao da trebamo da nastavimo da obožavamo do te mjere dok postignemo znači perfektno ubjeđenje u Allah dželešanuhu i kada sve barijere tame su otklonjene i kada stanje od prije kao naše od prije je kao poređenje nove zemlje i novog neba i osoba postane kao novo stvorenje. Sufi govore o ovom stepenu kada osoba postigne ovaj stepen, Allah dželešanuhu udahne svoj duh u te ljude i meleci se spuštaju na te osobe i ovo je šta je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo u vezi Ebu Bekra radijallahu anhu da neko vidi osobu koja hoda po zemlji, oni trebaju da pogledaju u Ebu Bekra radijallahu anhu. I Ebu Bekrov status nije bio radi njegovih dijela, radije bio je u vezi toga što je bilo u njegovom srcu. Hazreti Sejd Kudri prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo na put. Ljudi su išli s njim, kada su se zaustavili, oni su sjedili u malim grupama. I Hazreti Ebu Bekr je bio u grupi gdje je sjedio Ebu Sejd Hudri i on dalje govori da je sjedio sa Ebu Bekrom i bio je jedan čovjek sa sela s njima koji je bio beduin. Neka žena je bila trudna, ovaj beduin joj je rekao: ako želiš da rodiš muško, treba da mu da ovu kozu. I ta žena mu je dala kozu, on je recitovao nekakve stihove, onda je zaklao tu kozu i ljudi su sjeli da jedu. Neko je ispričao u vezi ovoga i ove koze i prenosio, kaže Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je sjedio među njima, pogleda ga je sa tolikim prezirom i onda je stavio prst u svoje usta i grlo i vadio je tu hranu. Nije želio da jede hranu koja je dobijena kao širk. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi postojao je sluga Hazreti Ebu Bekra koji mu je donosio kao njegovu zaradu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je od te svoje zarade bijeo. Jednog dana mu je on donio nešto da pojede.
sluga je upitao da li znaš šta je to. Hazreti Ebu Bekr je upitao šta je ovo. Ja sam u vrijeme džahilijeta, rekao je sluga, jednoj osobi bio gatar. Ta osoba sad me je srela i dala mi je ovo. I to je šta sam ti ja donio da pojedeš. Znači u obliku poklona mu je ovo bilo dato. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je stavio prst u svoje grlo i ispovraćao je sve što je pojeo. I rekao je, ja ne mogu da jedem ovo zabranjenu, kao ne mogu da jedem ovu zabranjenu hranu. Hazreti Abdullah bin Omer je rekao da osoba za kojom se vuče njihova odjeća, kao Allah ih neće pogledati na sudnjem danu. Hazreti Ebu Bekr je rekao da jedna strana moje odjeće uvijek je labava ako se obratim ako ne obratim specijalnu pažnju. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ti to ne radiš radi svoje arogantnosti. Obećani Mesija alejhi selam je rekao da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, osoba koja vuče svoju odjeću za sobom će biti u vatri. Kada je ovo čuo, Ebu Bekr je počeo da plače. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao mu je, ti nisi od takvih ljudi. Znači njegov nijet nije bio da mu se odjeća vuče po podu. Zabilježeno je na koji način je volio i bio poslušan odan časnom poslaniku. Jednog dana Hazreti Ajša radijallahu anhu je brzo pričala u kući, pa kao obraćala se časnom poslaniku. Ebu Bekr je ušao u kuću kada je vidio svoju kćerku kako se ponaša, pošao je da je udari i rekao, da li se ovako razgovara sa Allahovim poslanikom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stao između njih dvoga i zaštitio je Ajšu od njenog oca. Kada je Hazreti Ebu Bekr otišao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se našalio sa Hazreti Ajšom, rekavši, vidi kako sam te sačuvao od tvog oca danas. A nekoliko dana poslije Hazreti Ebu Bekr je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ajša je razgovarala s njim radosno. Hazreti Ebu Bekr je rekao, uključila si me u svoju svađu, sad mi dozvoli da budem dio tvoje sreće. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao da mu daju dozvolu da bude dio naše sreće. Hazreti Ukba bin Haris prenosi, vidio sam Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu dok je nosio Hazreti Hasana radijallahu anhu i govorio, neka je moj otac žrtvovan za tebe, ličiš na poslanika sallallahu alejhi ve sellem više nego na Alija radijallahu anhu. Hazreti Ali se nasmijao za ovo. Abdullah bin Omer radijallahu anhu kaže da je kćerka Hazreti Omera Hafsa radijallahu anha postala udovica. Prvi njen muž je bio ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i preselio u Medini. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, ja sam sreo Osmana bin Afana i spomenuo mu u vezi Hafse da je može oženiti ako on želi. On je rekao da će razmisliti u vezi ovoga, pa nekoliko dana posle mu je rekao da nije vrijeme da se on ženi. Hazreti Omer je rekao da je sreo onda Ebu Bekra i rekao ako želi može da oženi njegovu kćerku Hafsu. Ebu Bekr radijallahu anhu nije mu ništa tad odgovorio. Hazreti Omer kaže, postao sam još tužniji u vezi ovoga kada Ebu Bekr nije ništa ni odgovorio mi. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao zahtjev da oženi Hazreti Hafsu radijallahu anha. I Omer radijallahu anhu kaže, ja sam to odobrio taj brak. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu me je sreo i rekao, možda si ti ljut na mene jer ti nisam odgovorio u vezi Hafse. Ja sam odgovorio da istina je. Hazreti Omer radijallahu anhu mu je to rekao. Hazreti Ebu Bekr je rekao, ništa me nije zaustavljalo osim toga da sam znao da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem želi da oženi Hafsu, ali nisam mogao da ti o tome kažem. I zato ti nisam odgovorio. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je promijenio na primjer svoje mišljenje, ja bi oženio tvoju kćerku. Ibn Abbas radijallahu anhu kaže, stajao sam
sa ljudima koji su se molili za Omera radijallahu anhu kad je preminuo. Oni su znači ga stavili na krevet i molili su se za njega. Iza mene je došla osoba i stavila je ruku na moje rame i rekla: neka Allah bude milostiv o Omere. Ja sam se molio da budeš ukopan pored naša dva ashaba, jer sam čuo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako govori: ja i Ebu Bekr i Omer smo bili tu i tu, ja Ebu Bekr i Omer smo radili to i to, ja i Ebu Bekr. Uvijek je znači njih trojicu spominjao zajedno i zbog toga sam se nadao kao da ćete biti ukopani jedan pored drugog. Kada sam se okrenuo, ugledao sam Hazreti Alija bin Ebu Taliba. Hazreti Halifatul Mesih kaže: ostatak detalja ću spomenuti u budućim hudbama, inšallah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.